se danas ovde da obeležimo Dan borbe protiv korupcije, koji je sutra 9. decembra. Ideja je, kao što vidite na transparentu iza, tiho tiše korupcije više, da o korupciji ne smemo da ćutimo i ovom prilikom pozivamo sve građane da korupciju prijave. Srbija pokretu se u proteklih godinu dana najviše bavila korupcijom u zdravstvu, nakon što je sajt Kakav je doktor zatvoren prošle godine i zbog čega je prvi put napravljena ova kampanja tiho tiše korupcije sve više. Mi smo pokrenuli veliki broj inicijativa, uključujući i SMS servis za prijavu korupcije u zdravstvu. U saradnji sa Agencijom Ujedinjenih nacija za razvoj motivisali smo mlade novinare da pišu istraživačke priče koristeći metode istraživačkog novinarstva o korupciji i zdravstvu. Prošle godine objavili smo 16 istraživačkih priča na sajtu Kakav je doktor i na blogu sajta Kakav je doktor i nadamo se da će to u narednom periodu se nastaviti. Isto nam je zadovoljstvo da je borba protiv korupcije postala prioritet Vlade Republike Srbije i možemo da primetimo samo da institucije sve više rade na ovom planu i stoga bismo dodatno podržali građane da iskoriste u stvari priliku kada su institucije počele da rade, da pomognu i da prijavljuju.